Pokušan upad u Skupštinu grada Beograda. 38 demonstranata uhapšeno, ima povređenih i među policajcima i demonstrantima. Epilog 7. protesta koji je organizovala koalicija Srbija protiv nasilja zbog izbornih nepravilnosti. Vernici crkava koje vreme računaju po gregorijanskom kalendaru danas proslavljaju najradosniji praznik, Božić. U Prijepoljskoj biblioteci Vuk Karadžić promovisana knjiga Malo vremena između autora Vlastimira Bezarevića. Sve tri Prijepoljske srednje škole u saradnji sa Klubom mladih Kolovrat, Kancelarijom za mlade i Domom kulture u sredu organizuju humanitarni koncert kako bi sakupili novac za lečenje Mihajla Oreščarina. Zbog nastavka radova na sanaciji odrona na lokaciji Žuti kuk na magistralnom pravcu od Brodareva ka Crnoj Gori od 26. do 28. decembra potpuno će biti obustavljan saobraćaj u periodu od 9 do 16 sati. Odbojkašice Trentek sa pobedom završile prvi deo sezone u prvenstvu druge lige Zapad. Nakon jutarnje magle i temperature oko nule, u utorak sunčano vreme sa maksimalnom dnevnom temperaturom oko 11 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Više od 35 demonstranata uhapšeno je tokom 7. protesta koalicije Srbija protiv nasilja, koji je završen sinoć policijskom intervencijom i zatvaranjem prostora oko Skupštine grada Beograda. Protesti su organizovani zbog brojnih nepravilnosti tokom izbornog procesa, zbog kojih koalicija Srbija protiv nasilja traži poništavanje izbora na svim nivoima. Na protestu protiv izbornih neregularnosti koji je organizovan ispred zgrade RIK-a i Skupštine grada bilo je prisutno nekoliko hiljada građana. Sa improvizovane bine na kamionu postavljene blizu zgrade Skupštine okupljenima su se na početku protesta obratili predstavnici liste Srbija protiv nasilja. Na pola teritorije Srbije su raspisali izbore, a onda su ljude selili levo i desno da bi navodno pobedili. I zato mi ne trgujemo pobedom u Beogradu, a ovde smo pobedili. Beograd je slobodan grad. Uhvatili smo ih u bugarskim vozovima, uhvatili smo ih u kupovini glasova, uhvatili smo ih u deljenju lažnih ličnih karata, uhvatili smo ih u glasanju od kuće. Uhvatili smo ih u tome da imaju 200.000 više birača u biračkom spisku nego što živi u ovom gradu. 30% tih ljudi je glasalo na ovim izborima. Marinika Tepić iz Stranke Slobode i Pravde, koja 7 dana štrajkuje glađu u zgradi gde je sedište Republičke izborne komisije, izjavila je na protestu da će izbori biti poništeni. Nakon izbora 2012. godine Aleksandar Vučić je izjavio: zbog jednog glasa izbori se poništavaju. Zbog jednog glasa izbori se poništavaju. Zbog jednog glasa izbori se poništavaju. I zato ti sa ovog mesta i poručujemo i tebe citiramo: ovi izbori se poništavaju. Pozivam vas sada, dragi prijatelji, da svi zajedno napravimo prsten oko onoga što pripada vama, Beograđanima, nama, to je ova zgrada, da je obkružimo. Osvojili smo je na izborima 17. decembra, a poslanici i odbornici da uđu unutra i da se obrate kao pobednici sa balkona svima nama. Idemo tamo, napred! Pokušaj da uđe u zgradu Skupštine grada sprečile su jake policijske snage. Vrata su bila zaključana dok su se pripadnici žandarmerije nalazili unutra. Polomljena su stakla na ulasku u zgradu, a policija je upotrebila biber sprej i suzavac. Nakon toga su neki demonstranti počeli da gađaju kamenicama zgradu i lome prozore. Nakon što su građani i opozicija nekoliko sati protestovali najpre ispred zgrade RIK-a, onda ispred Skupštine grada Beograda, koja se nalazi preko puta, policija sa opremom za razbijanje demonstracija je oko 22 sata počela da razbija protest i rasteruje demonstrante. Zabeleženo je i kako policija tuče demonstrante na protestu. Prema izjavama iz MUP-a Srbije ima i povređenih policajaca. Ko-predsednica stranke Zajedno Biljana Stojković izjavila je da su 4 studenta uhapšena tokom protesta uz tvrdnju da su uništavanja te zgrade nastavili ubačeni elementi.
Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je tokom trajanja protesta da nikakva revolucija nije u toku u Beogradu, a kasnije da je pokušano nasilno zauzimanje institucija države Srbije i da će svi odgovorni biti pohapšeni tokom noći i jutra i da će odgovarati za nasilničko ponašanje. Vernici crkava koji vreme računaju po gregorijanskom kalendaru danas proslavljaju najradosniji praznik, Božić, rođenje Isusa Hrista. U Božićnoj poslanici Beogradski nadbiskup i metropolit Vladislav Nemet je ukazao na značaj Božića i naglasio da smatra da svaki čovjek i svako od nas ima mogućnost da izabere dobro. Beogradski nadbiskup Vladislav Nemet poručio je da je čovjek pozvan da bude nosila svetla, topline i ljubavi i pozvao da ovo svetlo osvetli i srca, pogotovo onih koji odlučuju o velikim pitanjima današnjice. Hvala Bogu, još nikad se nije dogodilo da bi neki rat večno trajao. Uvijek se dolazilo do mira, trajnog ili samo privremenog i delimičnog. Znajući sve to, zašto je čovjek tako slep da uvijek uznova srlja u tamu greha, nasilja, slepog nacionalizma ili ispraznog populizma koji obećava sve, a ne ostvaruje gotovo ništa? Molimo se ovih dana da hrišćanski narodi koji vode bratoubilački rat shvate potrebu mira za sve, da progledaju i začuju vapaje živi koji svakog dana pokapaju svoje mrtve. Prema nadbiskupovim rečima, u čovjeku postoji i dobro i zlo, i svetlo i tama, a čini se da je mnogo lakše povećati u njemu količinu tame nego snagu svetla. Dodao je da svi pamtimo 3. maj 2023. godine i tragediju koja se dogodila u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu. Danas tačno znamo da sredstva komunikacije mogu strašno da utiču na naše ponašanje. Znamo koju ulogu imaju mediji i sredstva društvenih komunikacija u vođenju ratova, dezinformacije, širenja mržnje, što sve može da dovede do strašnih tragedija. Reality programi kao što su Zadruge, Farme, Veliki brat i tako dalje šire kulturu tame u ljudskim srcima. Bude u ljudima osjećaj, varljiv utisak da je sve moguće i dozvoljeno. Kako je poručio u poslanici, u ovom današnjem trenutku, kada se čini da je tama jača nego svetlo, pravi izvor svetla, Bog i novorođeni Bogočovjek, uvek će imati posljednju reč, i to ne reč nasilja i zla, nego života. Knjiga Vlastimira Bezarevića, Malo vremena između, objavljena u izdanju Prometeja iz Novog Sada, predstavljena je prijepoljskoj publici u biblioteci Vuk Karadžić. Ovaj roman, sastavljen iz više priča, autentično svedoči o životu na našim prostorima u proteklih pola veka kroz prizmu rođenog Prijepoljca, koji živi i radi u Bajinoj Bašti. Roman Malo vremena između predstavlja jednu vrstu putopisa kroz život, a u tom životu Vlastimir Bezarević je našao jedan divan naslov i jednu divnu temu. Istakao je, predstavljajući ovu knjigu, pesnik, književnik i stalni član Matice Srpske, Milijan Despotović, koji je i autor recenzije. Vreme se deli na ono koje protiče i ono koje ostaje, ali i jedno i drugo i protiču i ostaju ovdje u ovim knjigama. Između toga šta se dogodilo, on upravo piše. Piše o svojim mladalačkim danima, studentskim, o onoj energiji koju bih mogli da ponovimo kasnije, željno, a u stvari mi nju već imamo, samo što ona zrelija i nešto malo sporija. A drugo, svi smo, posebno generacija kojoj pripada i Bezarević i ja, prošli kroz jedan težak period u životu naše zemlje i života uopšte i ostavlja to traga, ostavlja na nama. Naravno, dnevnički se dosta toga zabeležilo, istorijski rečeno, ali ovaj literarni zapis je nešto sasvim drugo. On donosi dušu tog naroda koji je bio povređen i kako se on u stvari borio da opstane i da traje i da nastavi da traje onako kako to jedino i može sobom samim. Glavni junak romana Malo vremena između je Vito, sa kojim autor ima mnogo sličnosti i kroz koga iznosi svoje emocije, utiske, nedoumice, životne priče. Želja mu je bila da, kako kaže, priče glavnog junaka budu pouka za mlađe generacije. Vlastimir Bezarević je rođen u Prijepolju, gdje je završio osnovnu i srednju školu, a nakon toga i pravni fakultet u Beogradu. Iako je najveći deo radne karijere proveo u Bajinoj Bašti, Bezarević kaže da se i dalje osjeća Prijepoljcem, a promociju u rodnom gradu doživeo je vrlo emotivno.
Ipak sam jako mnogo vremena, mnogo cipela, mnogo džona podereo po pepeljskoj čaši i kaldrmi, tako da je to u stvari čak možda bio i neki motiv za ovo što sam pisao, taj momak, taj glavni junak Vito, jedno kočoperno, snalažljivo, pametno, hrabro dete otišao u svet. Ja sam ga zapravo proveo kroz taj neki period kroz koji smo mi svi prošli. Podario sam mu svoju neku i dušu i osjećanja i svoje oči da vidi i da sagleda. I on se zapravo smatrao upravo da je to bila jedna njegova ogromna prednost. Imao je hrabrost zbog toga što je Prijepoljac, što je poreklom odavde. U naslovu knjige Malo vremena između, koju je objavila izdavačka kuća Promete iz Novog Sada, a koja sadrži sve ono što je autor beležio skoro ceo svoj život, ima mnogo simbolike. Svi se mi rodimo sa gotovo istim šansama. Neko ide teže, neko sporije, neko na ovaj, neko na onaj način. Ali sve kad saberamo i pogledamo u principu, taj život kojim idemo, koji putujemo, vremenski period, uglavnom je sažet čitavim nizom problema, briga, teskoba, nezgoda. I onda prosto imate osjećaj da pogotovo u nekom vremenskom periodu i sa jedne i sa druge strane imate neke stene, neki kanjon i tako dalje, treba proći kroz sve to i udahnuti punim plućima. To kad se udahne punim plućima život, to je jako kratko. I zato se je rekao malo vremena između, malo vremena za život između. Tokom promocije prijepoljska publika imala je priliku da putem vizuelne prezentacije čuje pojedine odlomke iz knjige, a pratile su je fotografije koje svedoče o razdoblju koje opisuje knjiga. Prijepoljski srednjoškolci i srednjoškolke rešili su da se uz zabavu sa humanim karakterom oproste od 2023. godine, koja je po mnogo čemu bila izazovna i teška. Došli su na ideju da organizuju humanitarni koncert i karaoke takmičenje, a sav prihod da uplate za lečenje osmogodišnjeg Mihajla Oreščanina, kome je dijagnostikovan zloćudni tumor malog mozga. Na sednici učeničkog parlamenta đaci Prijepoljske gimnazije došli su na ideju da organizuju humanitarnu akciju, ali i za kraj godine naprave neki zabavni sadržaj. Saglasili su se da izađu iz okvira svoje škole i da to bude jedna vrsta humanitarnog koncerta za Mihajla Oreščanina, koji se trenutno nalazi na lečenju u Turskoj, gde je i operisan. I onda smo mislili da to bude humanitarni koncert, pre svega to smo mislili da to bude u prostorijama gimnazije, međutim to baš i nije dozvoljeno u školama i onda smo pitali Dom kulture da se pridruži svemu tome. Pre svega tu je bila Hazema koja je radila sa nama na učeničkom parlamentu i tu je stvarno bila za sva moguća pitanja. Kasnije smo sa klubom Mladih Kolovrat, Kancelarijom za mlade stupili u kontakt i onda su nam oni pomogli oko celokupne organizacije i stvarno bi se zahvalila pre svega Domu kulture, to jest Admiri, koja nam je ustupila prostorije, to jest malu salu za celokupnu realizaciju projekta. Davor Pević, Đorđe Čpajak i Medan i Daniel su akustičke gitare i Damir je užirio, kako se zove, Zapadna Sabija, Mira Laković, dođe tu Atko Kahlović i mnogoprojni pjevač, bit će i Srđan isto iz Priboja i bit će cijela Zapadna Srbija što se tiče muzičkog programa. Tu mi smo ispred udruženja Mladi Kolovrat sa njima radili za Vasilija Bakovića, iskupile su se divna sredstva. Mislim da će i ovoga puta isto da bude, da se skupi novac kako bi se Mihajlo produžio život i da bude jednog dana s nama, da on pravi neku priču, da pomogne nekome. Inicijativi Prijepoljske gimnazije priključile su se i ekonomsko-trgovinska i tehnička škola. Imali smo još jedan humanitarni slatki bazar gdje su isto učestvovali sve tri škole i gdje je bilo jako uspješno, tako da nadam se da će ovaj koncert mini karaoke također biti uspješno i pozivam sve ljude i naše sugrađane da dođu da se dozovu ovoj humanitarnoj akciji. 27. u srijedu, 20 časova u maloj sali Doma kulture će biti održan koncert. Imamo raznovrsne učesnike iz Udruženja muzičara Zapadne Srbije, također naše sugrađane koje će tu pjevati, imat ćemo žiri, imat ćemo također učesnike iz sve tri škole koji će napraviti međusobno timove koji će se, da kažem, takmičiti, koji će pjevati, tako da bit će veoma zabavno i zanimljivo. Također bih voljela da osobe koje bi, na primjer, sada kupovale pirotehnička sredstva, da taj novac daju za lečenje Mihajla, jer bilo bi lepo da i on u 2024. godinu dočeka kao neku godinu promjene.
Neće biti kupovine karata, već će na ulazu biti postavljena donatorska kutija u koju će svi u skladu sa svojim mogućnostima ubacivati novac namenjen lečenju Mihajla Oreščanina. Organizatori poručuju da koncert nije isključivo namenjen samo srednjoškolcima, već su dobrodošli svi humani ljudi koji žele da se zabave i pomognu. Preduzeće Putevi AD Užice su najavili nove obustave saobraćaja od utorka do četvrtka na magistralnom putu od Brodareva ka Gostunu zbog nastavka radova na saniranju odrona na lokaciji Žuti Kuk. Zbog radova na sanaciji odrona i izrade nove kolovozne konstrukcije od utorka 26. decembra do četvrtka 28. decembra dolazi će do potpune obustave saobraćaja u periodu od 9 do 16 sati na državnom putu broj 23, odnosno na pravcu od Brodareva ka Crnoj Gori. Radovi se izvode na lokaciji Žuti Kuk. Odbojkašice Trentek sa pobjedom su završile prvi deo sezone u prvenstvu druge lige Zapad. One su na gostovanju savladale ekipu Leposavića maksimalnim rezultatom 3-0 u setovima. Sa skorom od 4 pobjede i 7 poraza i 13 osvojenih bodova, prijepoljske odbojkašice prvi deo sezone završavaju na 8. mestu. Sledi pauza do 3. februara, a prvu utakmicu u drugom delu odbojkašice Trenteksa odigraće protiv ekipe Novog Pazara. Košarkaši Mileševca doživjeli su poraz u 12. kolu prve regionalne lige Zapad. Na gostovanju u Čačku bolja je bila domaća Mladost, koja je slavila rezultatom 97-75. Sa skorom od 1 pobjede i 11 poraza, prijepoljski košarkaši nalaze se na posljednjem mestu na tabeli. Sledi pauza do 20. januara, a u prvoj utakmici u nastavku sezone košarkaši Mileševca gostuju ekipi Paraćina. Nakon jutarnje magle, u utorak će biti sunčano vreme. Jutarnja temperatura će biti oko nule, a maksimalna dnevna oko 11 stepeni. Slično vreme će se zadržati tokom cijele sedmice uz povremena na oblačenja koja neće doneti padavine. Temperature će se kretati u rasponu od 9 do 14 stepeni. Jače na oblačenje prognozirano je za posljednji dan ove godine, a meteorolozi za 1. januar najavljuju kišu u nižim i susnežicu i sneg u višim predelima. Super ponuda u Voli marketima od 16. do 31. decembra. Tuna komadi 160 grama 115,99. Filet pangaziusa beli 349,99 dinara po kilogramu. Najlepše želje mlečna čokolada 200 grama 199,99. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Pokušan upad u Skupštinu grada Beograda, 38 demonstranata uhapšeno, ima povređenih i među policajcima i demonstrantima. Epilog 7. protesta koji je organizovala koalicija Srbija protiv nasilja zbog izbornih nepravilnosti. Vernici crkava koje vreme računaju po gregorijanskom kalendaru danas proslavljaju najradosniji praznik, Božić. U Prijepoljskoj biblioteci Vuk Karadžić promovisana knjiga Malo vremena između, autora Vlastimira Bezarevića. Sve tri Prijepoljske srednje škole u saradnji sa Klubom mladih Kolovrat, Kancelarijom za mlade i Domom kulture u sredu organizuju humanitarni koncert kako bi sakupili novac za lečenje Mihajla Oreščanina. Zbog nastavka radova na sanaciji odrona na lokaciji Žuti Kuk na magistralnom pravcu od Brodareva ka Crnoj Gori od 26. do 28. decembra potpuno će biti obustavljan saobraćaj u periodu od 9 do 16 sati. Odbojkašice Trentek sa pobjedom završila je prvi deo sezone u prvenstvu druge lige Zapad. Nakon jutarnje magle i temperature oko nule, u utorak sunčano vreme sa maksimalnom dnevnom temperaturom oko 11 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!